Ajme, pustite me! Smijem pitati kamo idemo? Idemo do podruma moje osnovne škole da mi objasniš matematiku. Ajme, odgovara punom rečenicu. Oprosti, dodaš mi malo vode? Evo, izvolite. Hvala. Poslušala me isprve i još je prisutna. Ajme, pa ovdje nema ništa zelenila. Znam, pokidalica nam je parkić. Daj, hoćeš da prijavimo tvoju školu na ININ natječaj Zeleni pojas, koji će vam sufinancirati obnavljanje parkića, možemo zazeleniti površine i svašta još nešto. Stvarno? Jel možemo otvoriti učionicu u prirodi? Da, ali prijave su online samo još do 6. svibnja, a u podrumu nema signala. Ma nema veze, ajmo mi prvo na prijavu pa ćemo kasnije na razlom. Link je u